Poštovani gledalci, dobro vam veče u vestima Marša za ponedeljak 14. decembar. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U narednom terminu sledi pregled informacije iz zemlje, sveta i našeg regiona. Na najpre, kratak pregled najvažnijih vesti dana. Srbija danas otvara prva poglavlja u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji. Uhapšen je jedan od najvećih dilera droge u Srbiji i međunarodni krijumčar narkotika. Ponovo haos u Skupštini Kosova i neredi ispred nje, sednica nastavljena bez opozicije. Novi pomorski incident između Rusije i Turske, neće biti sastanka između Putina i Erdogana. U Parizu u ime Islamske države napadnut nastavnik. Obeleženo 3 godine postojanja centra za vantelesnu oplodnju u Valjevu i rođenje 100. bebe. Ovo su vesti Marša. Srbija danas, nakon gotovo 2 godine nakon formalnog pokretanja pristupnih pregovora sa Evropskom unijom, otvara 2 od ukupno 35 poglavlja u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji. Na konferenciji najavljeno je za 19 časova, koje će prisustvovati premijer Aleksandar Vučić sa 3 ministara i šeficom pregovaračkog tima, bit će otvoreno poglavlje 32, koje se tiče finansijske kontrole, i poglavlje 35, koje se tiče dijaloga Beograda i Prištine, a dve strane, Srbija i Evropska unija, razmenit će pregovaračke pozicije. Na sastanku učestvuju delegacije Srbije, premijer Aleksandar Vučić, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i ministarka za evropske integracije Jordanka Joksimović. Predstavnici Evropske komisije, šef diplomatije Luksemburga, predsedavajućeg Evropske unije Jean Asselborn, visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini i evropski komesar Johannes Hahn, kao i predstavnici 28 zemalja članica. Evropski komesar Johannes Hahn rekao je da otvaranjem poglavlja o pridruživanju Evropskoj uniji Srbija postaje stabilnija, više deo Evropske unije i privlačnija za strane investicije. Dodao je da je prilikom prošlonedeljnog boravka u Beogradu i premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao da su za otvaranje poglavlja u pregovorima zainteresovane strane kompanije i investitori poput Koreje. Kako je agenciji Beta rečeno, u izvorima Evropske unije, Komitet stalnih predstavnika ambasadora članice Evropske unije u potpunosti usaglasio polazišta za poglavlja 32 i 35 koja će biti otvorena. Procedura pregovora za Srbiju najsličnija je onoj koja se primenjuje za Crnu Goru, budući da je za ove dve zemlje uvedeno pravilo da se poglavlja 23 i 24 o pravosuđu, bezbednosti i ljudskim pravima otvaraju među prvima, zatvaraju među poslednjima i da eventualni zastoj u ta dva poglavlja može uticati na celokupan tok pregovora. Šef austrijske diplomatije Sebastian Kurz ističe da je premijer Aleksandar Vučić izveo Srbiju na dobar put. Otvaranje poglavlja je veoma značajno, poručeno je iz Luksemburga, koji trenutno predsedava Evropskom unijom. Za 14. decembar 2015. godine možemo mirno da kažemo da je važan i možda najrevolucionarniji datum u novijoj srpskoj istoriji, jer Evropa je upravo tog dana prestala u Srbiji da bude samo san, poručio je premijer Aleksandar Vučić povodom otvaranja pregovaračkih poglavlja sa Evropskom. U autorskom tekstu za Telegraf Aleksandar Vučić navodi da je Evropa tog dana postala izjava jasna i nedvosmislena o kraju jednog puta koji je u našem slučaju trajao punih 200 godina, o ponovnom pronalasku nečeg davno izgubljenog, o Kadmu koji se za razliku od mita sastao sa svojom sestrom, o Srbiji tamo gdje je i mesto, u Evropi. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu politiku Federica Mogherini izjavila je danas pred početak sastanka Odbora za spoljne poslove Evropskog saveta da će šefovi diplomatija Evropske unije pozvati na otvaranje prvih poglavlja u pregovorima sa Srbijom. Danas imamo 2 važna koraka, otvaranje poglavlja sa Srbijom i Turskom, rekla je Mogherini na pitanje Tanjuga. Pred početak konferencije u Briselu ministar inostranih poslova Austrije Sebastian Kurz ocenio je da je Srbija zaslužila otvaranje poglavlja i istakao da je bilo krajnje vreme da do toga dođe. Austrijski šef diplomatije je u izjavi novinarima pred sastanak šefova diplomatije Evropske unije rekao da je otvaranje poglavlja bilo neophodno i preko potrebno. Otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja je važan korak jer to je dublja, suštinska i dinamična faza pregovora, izjavila je za RTS ministarka Jadranka Joksimović. Ministar spoljnih poslova Luksemburga, zemlje koja trenutno predsedava Evropskom unijom, Jean Asselborn, ocenio je da je otvaranje poglavlja u pregovorima Srbije i Evropske unije veoma značajno.
Otvaranje poglavlja je veoma značajno. Poglavlje 35 koji se tiče dijaloga Beograda i Prištine teže je od poglavlja 32. Vidjet ćemo kako će teći proces, rekao je Asselborn, koji će u ime luksemburškog predsjedavanja prisustvovati međuvladinoj konferenciji. Predstavnica vlade, ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je da je Srbija dosta plaćala cenu svog nesvrstavanja, istakavši da ide u Evropsku uniju i niko ne može da je vrati sa tog puta. Poslanici Skupštine Srbije pozdravili su otvaranje prva dva poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom, ocenivši da je pred Srbijom veliki posao, ali i da je veliki korak ka evropskom putu napravljen. LDP ocenjuje da je otvaranje poglavlja pobjeda evropskih vrednosti, dok SPO ističe da će put Srbije u Evropskoj uniji biti brz i nepovratan. Demokratska stranka Srbije poručuje da je to samo još jedan u nizu instrumenata za pritiske i ucene. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu Michael Kirby čestitao je Srbiji na otvaranju prvih pregovaračkih poglavlja sa Evropskom unijom i izrazio nadu da će se, kao što je premijer Aleksandar Vučić najavio, pregovori završiti do kraja 2019. godine. Policijski službenici Udruženja kriminalističke policije i SBPOK-a uhapsili su jednog od najvećih organizatora kriminalne grupe koja je krijumčarila i preprodavala kokain i heroin. Zaplenjeno je 7,5 kg narkotika. Smatra se da je ovo jedna od najvećih zaplena opojnih droga kod nas. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije uhapsili su KR 51 godinu iz Beograda zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i udrživanje radi vršenja krivičnih dela, saopštio je MUP. Nakon dužeg operativnog rada pripadnika MUP-a Srbije, SBPOK presečen je još jedan lanac međunarodnog krijumčarenja narkotika, čiji je organizator bio u Beogradu, a droga je zaplenjena u više zemalja Evrope i sveta, navodi se u saopštenju. Saradnjom sa policijskim službama sa nekoliko kontinenata razbijena je organizovana kriminalna grupa koja je nabavljala drogu van zemalja porekla i planirala prodaju u zemljama Evrope. Zaplenjeno je 4 kg i 196 grama kokaine i 3 kg i 130 grama heroina. Osumnjičeni KR biće priveden tužilaštvu za organizovani kriminal, zaključuje se u saopštenju MUP-a Srbije. Kosovski parlament je sa nekoliko sati zakašnjenja zbog ponovnog aktiviranja suzavca započeo danas zakazanu sednicu u pomoćnoj sali i bez prisustva opozicije. Na dnevnom redu je više tačaka, među kojima je i budžet za 2016. godinu. Lider Alijanse za budućnost Kosova, Ramuš Haradina, je ocenio da je zasedanje bez opozicije bespredmetno. Poslanik Alijanse za budućnost Kosova, Palj Ljekaj, koji je danas bacio suzavac u sali za plenarna zasedanja, je uhapšen, javili su prištinski mediji. Njega je, navodi Koha, policija i ranije privodila zbog istog dela. Haos iz kosovskog parlamenta se nekoliko sati preneo i na prištinske ulice, gde građani od jutra su okupljeni ispred zgrade Skupštine, kamenjem gađaju policiju. Pristalice opozicije su nakon saznanja da je počelo skupštinsko zasedanje bez prisustva opozicije prvo gađali kamenicama prozor na zgradi parlamenta, a potom i da dovlače kontejnere, javili su prištinski mediji. Kamenice su zatim usmerili i ka pripadnicima policije kojima su u pomoć pritekli specijalci. Policija i specijalci zajedničkim snagama potiskuju građane ka centralnom gradskom trgu Majke Tereza i sporednim gradskim ulicama. Kosovski parlament je već gotovo 4 mjeseca u blokadi zbog suzavca koji aktivira opozicija koja se protivi formiranju zajednice srpskih opština i sporazum o demokratiji sa Crnom Gorom. Bilateralni sastanak ruskog predsjednika Vladimira Putina i turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana planiran za sutra u Sankt Petersburgu je otkazan, a odnosi dve zemlje su čini se pali na još nižu tačku nakon što su posle turskog obaranja ruskog aviona Su-24 u novembru juče i danas usledila dva nova incidenta između dve zemlje, ovoga puta na moru. Otkazivanje sastanka Putina i Erdogana zakazanog u Turskoj na marginama samita G20 prošlog mjeseca bilo je očekivano posle obaranja ruskog suhoja na granici sa Sirijom 24. novembra. U svakom slučaju, za danas najavljeni sastanak lidera dve zemlje se neće dogoditi i nije u planu, rekao je danas portparol Kremlja Dmitrij Peskov.
Zvanični Kremlj je od obaranja aviona reagovao i uvođenjem ekonomskih sankcija Turskoj, a Putin je prošle nedelje naložio ruskoj vojsci da momentalno gađaju svaku metu koja predstavlja pretnju po ruske snage ili infrastrukturu u Siriji, što se, kako mediji tumače, očito odnosi na turske snage. Kao da to nije bilo dovoljno, u protekla dva dana usledila su dva incidenta na moru. U nedelju je posada ruskog razarača Smetljivi bila primorana da koristi vatreno oružje da bi sprečila sudar sa turskim ribarskim brodom u Egejskom moru. Ruska raketna krstarica i čamac ruske obalske straže primorali su danas komercijalni brod sa turskom zastavom da promeni kurs nakon što se našao na putanji brodova Krimske energetske kompanije. Ta kompanija je saopštila da se incident dogodio dok je konvoj njihovih brodova transportovao dve naftne platforme na novu lokaciju u ruskim teritorijalnim vodama, što je preduzeto zbog komplikovane međunarodne situacije, preneo je Reuters. Kršeći propise za sprečavanje sudara i opšte prihvaćene konvencije plovidbe, tursko plovilo se nije sklonilo sa puta konvoja. Ono je prišlo sa strane i pokušalo da prepreči put, čime je izazvalo priliku da dođe do sudara, navodi se u saopštenju ove kompanije u čijem su vlasništvu naftne platforme. Ta kompanija je dodala i da kapetan turskog plovila nije odgovarao na višestruke pozive kapetana ruskog broda putem radioveze. Incident je razrešen kada su gliser ruske obalske straže i raketna krstarica ruske mornarice pritekli u pomoć konvoju koji je teglio naftne platforme i oterali turski čamac. Načelnik generalštaba ruske vojske Valerij Gerasimov izjavio je da pobunjenici Slobodne sirijske armije dobijaju oružje od Rusije, a taj komentar je usledio samo nekoliko dana nakon što je portparol Kremlja isto to porekao. Gerasimov je rekao da Rusija podržava Slobodnu sirijsku armiju vazdušnim udarima i pruža joj pomoć u oružju, municiji i materijalu, preneo je AP pozivajući se na ruske novinske agencije. Izjava Gerasimova nagoveštava da Rusija snabdeva sirijske pobunjenike oružjem, ali ruska vojska nije bila dostupna za razjašnjenje, navodi američka agencija. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je ranije da pobunjenici koji se suprotstavljaju sirijskom predsjedniku Bašaru el-Asadu, savezniku Moskve, dobijaju oružje od Rusije. Međutim, portparol Kremlja Dmitrij Peskov je kasnije izjavio kako je Putin hteo da kaže da Asadova vojska dobije oružje, a da pobunjenici dobijaju samo vazdušnu podršku. Istovremeno, komandant snaga Slobodne sirijske armije porekao je da pobunjenici dobijaju oružje od Rusije. U preškolskoj ustanovi u Aubervilliers u predgrađu Pariza Saint-Denis jutros je nepoznati napadač hladnim oružjem napao nastavnika, nanevši mu povrede u predelu vrata uzvikujući ovo je upozorenje u ime Daješa, odnosno Islamske države, saopštili su policijski izvori i tužilaštvo, a preneli francuski mediji. Jutros oko 7 sati u tu ustanovu je ušao muškarac sa rukavicama i maskom na glavi u vojnim čizmama i zadao više udaraca nožem za papir ili makazama nastavniku dok je bio sam u učionici i pripremao se za čas, prenosi Figaro. Nastavnik je prebačen u bolnicu i život mu nije ugrožen, saopštili su policijski izvori, a prenosi AFP. Napadač je prema prvim rezultatima istrage u bekstvu, saopštilo je tužilaštvo. Istraga otvorena zbog pokušaja ubistva u vezi sa terorističkim poduhvatom poverena je antiterorističkoj jedinici kriminalističke brigade Parijske pravosudne policije, precizirali su pravosudni izvori. Francuska ministarka prosvete Naja Vallaud-Belkacem, koja je došla na mesto napada, okvalifikovala je napad kao nedopustivi i krajnje ozbiljan akt. Ona je rekla da će mere bezbednosti biti još više pojačane nakon najnovijeg incidenta. Iako motivi jutrošnjeg napada još nisu jasni, najnoviji incident se dogodio u trenutku kada je Francuska i dalje pod uzbunom mjesec dana nakon niza terorističkih napada u Parizu, u kojima je ubijeno 130 i ranjeno 350 ljudi, a za koje je odgovornost preuzela Islamska država. A konzervativna republikanska stranka bivšeg predsjednika Nikole Sarkozija osvojila je najviše glasova na lokalnim izborima u Francuskoj. 40,2% objavljeni su zvanični rezultati glasanja. Socijalisti su na drugom mjestu sa osvojenih 28,9% glasova. Francuska ekstremna desnica Nacionalni front osvojila je 27,1% glasova. Nacionalni front Marine Le Pen je osvojio do sada najveću podršku Francuza na izborima, ali ni u jednom regionu nije osvojio većinu. Konzervativci su osvojili većinu u 7 od 13 francuskih regiona, dok su socijalisti dobili u 5 regiona. Socijalisti su posle 17 godina izgubili region Pariza, gdje će na vlasti biti Sarkozijevi republikanci.
Budite uz ove vesti i u nastavku emisije saznajte. Kakva je struktura klizišta na teritoriji našeg grada? I hoće li Valjevo ipak uspjeti da organizuje novogodišnji koncert i ko bi mogao da peva Valjevcima u novogodišnjoj noći? Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Mi znamo da vi možete osjetiti razliku. Zato se i trudimo. Restoran pizzerija Bolero. Bolero. Jovana Dučića, 1. 221111. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 6477 436 060 6477 470 014 35 22991. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Novogodišnja Orion akcija. Najpovoljnija ponuda prazničnih paketa. Orion Telekom. Najviše za najmanje. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Sva klizišta u Valjevu su površinska, a pored prirodnih, veliki uticaj na pojavu ima i ljudski faktor, kažu geolozi. Posljednjih 10 godina na području Valjeva, u zavisnosti od vremenskih uslova, velikih kiša ili otapanja snega, proradi određeni broj klizišta. Veće štete nastale su prošle godine nakon majskih poplova, a grad nema dovoljno sredstava da sam sanira sva postojeća klizišta. U zavisnosti od ugroženosti i hitnosti obezbeđuje se novac. Od klizišta koja su ugrožavala kuće u posljednje vreme završena je sanacija u Zlatiborskoj i Njegoševoj ulici. Prema do sada postojećim podacima registrovano je 266 klizišta, što ne znači da ih nema više. Ona se nisu našla na popisu jer nisu prijavljena ili su na nepristupačnim terenima, a ne postoji ni satelitski snimak ovog područja na osnovu kog bi se klizišta registrovala. Prema istraživanjima geologa, na području Valjeva postoji nekoliko tipova klizišta i ona su uglavnom površinska.
Pored prirodnih faktora, na pojavu klizišta utiče i čovek. Pored tih prirodnih, da tako kažem, preduslova koji postoje na svakoj padini, znači prirodnih u samom terenu, u samom geološkom sastavu, hidrogeološkim svojstvima, nagibu terena, znači to su sve preduslovi za stvaranje klizišta. Mislim da naša je ocena da je veliki deo ovih klizišta su na stvaranje tih klizišta antropogeni uticaj ili veštački, da tako kažem, uticaj koji su izazvani bilo neplanskim zasecanjem terena, neplanskom gradnjom, nasipanjem terena i načito tom vodom, jer klizišta nema bez vode, znači bilo površinska odvodnja. Ja i dalje sam evo spominjao slučaj na Pećini klizišta koje je sanirano već po tom projektu, znači koje je sanirano, da je tu znatno doprinala ona, i to je definitivno tačno, voda iz najvjerojatnije cevi oštećene. Imamo još takvih slučajeva. Kako bi se štete na objektima infrastrukture smanjile na najmanju moguću meru, prilikom izgradnje potrebno je da se urade i geološke podloge, a Valjevo je jedan od retkih gradova u Srbiji gdje se to radi. To možda radi Beograd, Valjevo i ne znam da je još neki grad. I Valjevo je poznato po tome bilo. Nešto sad, znači ako mislim da svi ti objekti koji su gdje se to poštovalo, da tu nemamo klizišta, ovdje se verovatno radi o tim staroj gradnji, o gradnji pre ovoga, o divljoj gradnji koju nadam se da će sad ovaj zakon o planiranju i izgradnji i zakon o geološkim istraživanjima je do krajnje mere sad zaoštrio to, tako da u buduće ne bi smelo da se desi da se gradi na klizištima. U budžetu za narednu godinu biće opredeljeno 50 miliona dinara za sanaciju klizišta, a očekuje se i da država pomogne sa svoje strane. Centar za vantelesnu oplodnju Valjevske bolnice obeležio je 3 godine postojanja i rođenje 100. bebe. Centar za vantelesnu oplodnju Valjevo danas je povodom obeležavanja 3 godine svog postojanja i rođenja 100. bebe za sve rođene bebe centra, njihove roditelje, prijatelje i poslovne saradnike priredio prigodnu proslavu. Od 1. do 101. bebe prošle nešto više od 2 godine. Mnogo smo ponosni na sve to što smo uradili, ali naravno gledamo i u budućnost. A budućnost je to što u toku ove nedelje očekujemo rođenje i 102. i 103. bebe, i trenutno je na putu više od 60 beba koji će se sigurno roditi. Planiramo da sljedeće godine, do sada smo centar opremali, a u sljedećoj godini možda ćemo se potruditi da kupimo neku novu i savremenu opremu kako bi centar još bolje radio. I naravno ovako druženje neće biti izuzetak na sljedeće godine. Nema veće radosti od novog života. Stvarno, ovako mala sredina, jedan mali centar sa ovakvim uspehom. Nemam reći, stvarno, presrećni smo. Hvala vam. Osjećaj je prelepši, stvarno su dobrodošli, sve ih mnogo volimo i radujemo se stvarno, eto što su svi toliko u velikom broju odnosili. Da vam neko ovako dođe gdje ste vi uložili trud, da vas ispoštuje, da vi ispoštujete njega, ali ja ne znam da li ima veće sreće. Mislim, svi smo prepuni emocija, ja možda nemam prave reči, ali evo roditelji su tu pomogli da kažu nešto bolje. Ovo je, nemam reči stvarno. Ovo je moje sve, 5 godina sam ovo čekala i to je to. Idejni projekat započeo je 2002. godine dr. Zoran Jokić zajedno sa doktorom Brankom Budimirovićem. Zahvaljujući upravi bolnice na čelu sa primarijusom dr. Ilijom Tripkovićem, pronađen je način da se realizuje opremanje i otvaranje centra. 2010. godine Valjevo je dobilo svog prvog kliničkog embriologa i subspecijalistu za infertilitet i sterilitet, a do kraja 2012. godine Centar za vantelesnu oplodnju opšte bolnice Valjevo dobio je i najsavremeniju opremu, najsavremenije uslove za rad i, poštujući svetski standard uz međuinstitucionalnu i međunarodnu saradnju, prve aspiracije krenule su u januaru 2013. godine. Prvim aspiracijama i otvaranjem Centra za vantelesnu oplodnju opšta bolnica Valjevo je jedina institucija u Srbiji koja na sekundarnom nivou zdravstvene zaštite ima centar za lečenje steriliteta i vantelesnu oplodnju koji se nalazi na 7. spratu bolnice. Prema još nezvaničnim informacijama postoji mogućnost da, ukoliko budu obezbeđeni sponzori, u Valjevu za doček nove godine bi mogao da nastupi Vlado Georgijev. Thank you.
Iako je grad ove godine odlučio da umjesto novogodišnjeg koncerta 31. decembra na nekoliko mjesta u gradu budu postavljeni punktovi na kojima će Deda Mrazevi deliti deci slatkiše uz animatore, klovnove, žonglere, kulturno-umjetnička društva i horove, prema nezvaničnim informacijama bit će i novogodišnjeg koncerta. Još uvijek nema pouzdanih informacija o tome hoće li grad ipak uspjeti da obezbedi novac za novogodišnji koncert, ali se zna da ukoliko koncerta bude bilo, za novu godinu u Valjevu će pevati Vlado Georgijev. Prema još uvijek nezvaničnim informacijama, izvestan broj sponzora za koncert Vlade Georgijeva je obezbeđen. Inače, ukupan budžet za organizaciju novogodišnjeg programa je oko 1 000 000 dinara. Ukoliko bude mnogo hladno, centralni program će biti održan u Centru za kulturu, a izdvojeni su i novogodišnji paketići za decu koja su u hraniteljskim porodicama. Srpske rukometašice završile su učešće na svjetskom prvenstvu. Narednog ponedjeljka počinju pripreme odbojkaške reprezentacije za kvalifikacioni olimpijski turnir, a poznati su i parovi osmine finala Lige šampiona. Ženska rukometna reprezentacija Srbije nije uspjela da se plasira u četvrtfinale svjetskog prvenstva u Danskoj, pošto je doživjela težak poraz u duelu sa Holandijom sa 36-20. Eliminacijom u osmini finala izabranice Saše Boškovića ostale su sinoć bez šansi da se kvalifikuju za olimpijske igre sljedeće godine u Riju. Holandija će u četvrtfinalu igrati sa pobednikom meča Francuska-Danska. Selektor odbojkaške reprezentacije Srbije Nikola Grbić saopštio je spisak igrača za predstojeći turnir evropskih kvalifikacija za olimpijske igre. Kvalifikacioni turnir u Nemačkoj igraće se od 5. do 10. januara, a reprezentativci Srbije okupit će se u sredu 23. decembra. Srbija će turnir početi protiv Poljske, a u grupi A su još Nemačka i Belgija. U grupi B su Rusija, Bugarska, Francuska i Finska. Fudbaleri Arsenala u osmini finala Lige šampiona dočekaće branioca trofeja Barcelonu. Chelsea će odmeriti snage sa Paris Saint-Germainom, dok će Bayern imati težak zadatak protiv Juventusa. Odlučeno je danas sa žrebom Unionu. Roma i Real Madrid vodit će bitku za četvrtfinale, dok će Manchester City na megdan Dinamo iz Kijeva. Madridski Atletico igraće protiv PSV-a, a uslovno rečeno najslabiji parovi su Gent-Wolfsburg i Benfica-Zent. Finale će se odigrati 28. maja naredne godine na stadionu Giuseppe Meazza u Milanu. Nakon sportskog pregleda pogledajmo kako nas vrijeme očekuje sutra i tokom ove sedmice. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se utorak očekuje jutro hladno i maglovito u većini predela sa mrazem. Duvaće slab jugoistočni vetar, minimalna temperatura od -5 do 1, maksimalna dnevna od 5 do 10 stepeni. Narednih dana u većini predela tmurno, hladno i maglovito, a u sredu ponegde u brdsko-planinskim predelima i slab sneg. Maksimalna temperatura biće uglavnom od 0 do 6 stepeni Celzijusovih. U petak i za vikend temperatura u porastu, a očekuju se i sunčani intervali. Još jednom za kraj, najvažnije vesti dana. Srbija danas otvara prva poglavlja u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji. Uhapšen jedan od najvećih dilera droge u Srbiji, međunarodni krijumčar narkotika. Ponovo haos u Skupštini Kosova i neredi ispred nje, sednica nastavljena bez opozicije. Novi pomorski incident između Rusije i Turske, neće biti sastanka između Erdogana i Putina. Obeleženo 3 godine postojanja Centra za vantelesnu oplodnju u Valjevu i rođenje 100. bebe. U zavisnosti od sponzora za doček nove godine u Valjevu mogao bi da nastupi Vlado Georgijev. I ujutro hladno, magla i mraz, tokom dana sunčano i relativno.
Bilo bi to sve, poštovani gledalci, od informacija iz zemlje, sveta i valjevskog kraja za ovo izdanje Vesti. Ja sam Aleksandar Maksimović i želim vam prijatno večer uz program Televizije Marša.